Blagosloven Bog naš, svagda, sada i u vekove vekova. Amin. Izabranog vojvodu i Gospoda, smrti pobeditelja i jada razoritelja, tebe pohvalama veličam, iako sam tvar i rab tvoj, no prepun neiskazanog milosrđa, izbavi me od svake bede kada ti vapijem. Isuse pobeditelju, pomiluj me. Isuse pobeditelju, pomiluj me. Ramzes pobedi Hikse, Mojsej pobedi Amalićane, Adrian razori Jevreje, Aleksandar pokori Aziju, Sulejman pokori i Evropu i Aziju, a ti pobeditelju moj, ti pobedi neprijatelja svih naroda i svih zvezda, Isuse pobeditelju, slava tebi. Evo idu Hiksi, ja govorim kao Ramzes, zaista pobedit ću ih. Evo navaljuju Amalićani, ja govorim kao Mojsej, naoružanim strelama i Bogom izaći ću im u susret. Evo Azija se nadima kao more od podvodnih vetrova, ja govorim kao Aleksandar, dajte vojnika i kopalja, i Azija će mi leći kraj nogu kao upitomljen medved. Evo Azije i Evrope bez gospodara, ja govorim kao Sulejman, ja ću savladati i vladati. No evo ide smrt, šta da govorim, u koga da se nadam, koga da prizivam, ko će mi pomoći pobediti ono s čime nikad niko i nije smeo ni stupati u borbu, ko da pobedi ono što je pobedilo svakoga i sve što se ikad pomolilo u svet sa živom glavom. Tebe jedinoga Gospoda, tebe jedinoga među nemoćnim suncima i smrtnim zvezdama prizivam, tebe jedinoga živoga na groblju svih pobedilaca molim i veličam. Isuse silni junače nad junacima, Isuse veliki prema kome je svet malen, Isuse krotki moj ispred koga svaka gordost iščezava kao dim, Isuse pobeditelju smrti, pomiluj me. Isuse pobeditelju, pomiluj me. Kada Sveta Trojica reče da bude nebo i zemlja, ti posluži kao misao i jezik božanske Trojice Hriste. Horovi angela uobličiše se na glas tvoj i dobiše oblik od raznobojne svetlosti, i vojske mnoge kao raznobojni oblaci zaklicaše ehom božanske slave i božanskog blaženstva i stadoše u redovima oko tebe svoga vojvode, pobednički pevajući Aliluja. Aliluja. Sve je staro kod ljudi kao bolest, kao stara haljina u trnu, sve su takve ljudske pobede i porazi, i kad misle i kad govore i kad rade, ljudi iznose starež na pazar, mladići misle kao starci, starci misle kao mrtvaci, mrtvaci ne mirišu ružnije od živih na zemlji, sve je staro kao poraz davno pobeđenih, jer sam početak istorije je poraz, ti jedini novina pobeditelju moj, posle prvoga čoveka ti si jedini nov čovek, u dremljivom karavanu istorije ti si jedina iznenađujuća staza, u mraku i omorini dosadnog iščekivanja smrti i sahranjivanja života, ti si jedini grom, sve je novo na tebi, Isuse moj, od rođenja do smrti, od smrti do večnosti, sve je novo na tebi. Tvojim devičanskim rođenjem pobedio si telesnu smrt, od koje se kao od prokazanog svraba rađaju svi smrtni. Tvojim mladićkim smirenjem pobedio si bezumno samoljublje smrtnih mladića, od koga glave roditelja postaju sede pre vremena. Tvojim krštenjem očistio si vodu i sve zemaljske elemente, tako da je čistome postalo sve od tada čisto. Tvojom naukom sneo si plamen božanski s neba u tamu zemaljsku, da bi se nepoznati poznali, udaljeni zbližili, ohladnili, zagrejali, pomračeni prosvetili, a svi osjetili blizinu i milost Oca nebeskog. Tvojim čudima ti si se pokazao tvorac novoga, tvorac čistoga, tvorac lepog i uzvišenog, i još čudima si pobedio zakone u koje je čovek zbog greha okovan. Tvojom smrću ti si pobedio sva ljudska mudrovanja i njome si pokazao večiti put, večite pobede.
novom strategijom istinske pobede tvojim vaskrsenjem ti si pobedio smrt, poslednjeg i najljućeg neprijatelja koga nikad niko pre tebe ne pobedi, i tvojim vaskrsenjem pokorio si sebi i nebo i zemlju, pobeditelju jedinstveni, pobeditelju nebodržni, pobeditelju svetlonosni, zato neka te slave i nebo i zemlja za navek i vavek. Isuse, viteže moj milokrvni, pomozi meni pobediti. Isuse, pobeditelju moj, pomiluj me. Isuse, pobeditelju, pomiluj me. Načinio si nas tvojim sudovima i nalio si nas prepune tvojom moći i tvojom mudrošću. Ništa smo sami po sebi, ali ti si nas po milosti učinio braćom svojom. Lucifer ispade iz reda našeg arhanđelskog i povuče ceo svet čovekovu propast, a da bi skinuo stica lica naših, ti pobedi pobedu svoju s nama, pobedu nad Luciferom poslavši arhangela Gavrila da bude vesnik silaska tvoga u borbu i tvoje pobede. Zato te blagodarno hvalimo i slavimo pevajući Aliluja. Aliluja. Zatupljeni grehom ljudi mišljahu da se ti protiv njih boriš, pa se radovahu kada te raspeše na krst i likovahu kao pobedioci nad svojim vragom, a tvoja borba ne beše protiv ljudi čovekoljupče, nego protiv kneza ovoga sveta i njegovih bezčislenih legiona što drže ljude u svojim okovima, što vode glupu igru sa svakim ljudskim telom, neumorno lijući otrovu duše ljudske, jer zli dusi su roditelji greha, greh je roditelj smrti, smrt je roditelj straha, strah je postao posve dnevni vazduh duše čovečije. Tek se jedan strah izdahne, drugi se udahne, dok smrt ne zaveže brojanice naših strahovanja i nadanja i ne stavi ih u oganj. Kada su te robovi ubili likujući od pobede, gospodari robova ispuniše se straha, jer u tvojoj smrti namirisaše pečat tvoje pobede nad njima. Isterani iz Egipta duhovi zlobe sazidaše svoje carstvo u Izraelju, svojom silom ti razori njihovo carstvo u Egiptu, svojom smrću ti uništi njihovo carstvo u Izraelju, kroz moć pokazivao si svoju moć, kada si dejstvovao kroz Mojseja i proroke, kroz nemoć pokazao si svoju moć, kada si sam sišao na bojno polje, da bi pokazao nemoć zlih duhova, ti si uništio greh, uništivši greh, ti si satro smrt, satrvši smrt, ti si razagnao strah i svet, tamnicu sužnja proglasio si domom slobode. Isuse, sloboda moja, Isuse, hrabrosti moja, Isuse, svetlosti moja, Isuse, prijatelju moj, Isuse, spasitelju moj, Isuse, pobeditelju moj, pomiluj me. Isuse, pobeditelju, pomiluj me. Tvojim ovaploćenjem pokazao si se sličan majci koja skoči u oganj da spasava dete iz ognja, i tvojim ovaploćenjem pokazao si se smireniji od ljubičice u trnju i jagnjeta na klanici. Videći tvoju ljubav prema grešnicima, nebeske sile još većma se razgoreše ljubavlju prema tebi. Zaista sve nebeske sile ustreptaše, videći neviđeno smirenje tvoje, pa nadneti nad pećinu Vitlejemsku posmatrah u čudo kako se tvorac rađa u nemoći stvorenja svoga, i predviđajući tvoju krajnju pobedu, Hriste pobeditelju, s ljubavlju i trepetom pevahu ti Aliluja. Aliluja. Odbačen od ljudi, nepotreban, najpotrebniji, odgurnut od ljudi kao štetan, najkorisniji, ti nikad ljude ne odgurnu i ne odbaci, čovekoljubivi pobeditelju, kao što nerazumno dete baca hleb iz ruku i pokuša jesti kamenje, tako su nerazumno bacali tebe najhranljiviji hlebe i pokušali hraniti se kamenjem. Vaistinu svaka druga hrana je kamen osim tebe, svako drugo piće je otrov osim tebe, svaka je druga nada žalost izvan tebe, svaki je drugi život smrt izvan tebe. Grizao sam i ja kamen mesto hleba i srkao vreo pesak mesto vode, o okajani, dok mi se ti ne pokaza hranitelju bolji od dana i svežiji od rose jutarnje. Zašto te odbaciše ljudi najpotrebniji?
zašto te odgurnuše ljudi najkorisniji? Robovi ne poznaše oslobodioca svoga i vezaše ga, prokaženi ne poznaše lekara svoga i popljuvaše ga, a koji ga poznaše, oni se oslobodiše i isceliše, zbog tuposti duhovne učiniše zlo detelji što učiniše. Od greha je tupost i zla volja, a sve troje niklo je iz korena neposlušnosti. Ti si oprostio ljudima, Gospode, ne zlobi vino, oprosti im još jedanput, molim ti se. Greh bogoubistva potrebuje 1000 oproštaja, pa opet da se ne izgladi. Za roba je najteže delo oprostiti, no za pobednika to je jedan deo njegove pobede, nerazdvojan od njegove pobede. Isuse najiskusniji vojskovođo, povedi i mene. Isuse najtrpeljiviji ratniče, nauči me strpljenju tvome. Isuse tihi lave koji jednom veličanstvenom pobedom zgrćeš i sve ostale male pobede, nauči me tihosti u malim borbama i odlučnosti u borbi velikoj i teškoj. Isuse pobeditelju smrti, pomiluj me. Isuse pobeditelju, pomiluj me. Iz 3 blaženog i 3 bezdanog istočnika života spustio si se u tamu i sen smrtnu kao potok planinski u mrtvu dolinu peščanu, da se zapoji oživi. Sve večne sile poznavajući tebe, jedinoga nepoznatog na zemlji, pratile su ga sa strahom i veličanjem, dok se vremene tvari pri susretu s tobom razdeliše kao nekad crveno more. S desne strane ti stadoše pastiri, mudraci istoka, a s leve i rodi zakonopoklonici. Videći te u vremenoj nemoći nejaka mladenca u jaslima, knez Tame s porugom se diže i poče uzbunjivati vojske grešnika protiv tebe, ali večnost iđaše ispred tebe i procecaše ti put kroz sve sile vražije, pobedniče Hriste. Tvojim bekstvom u Egipat ti porazi Iroda, sve je novo u tebi, sve novije od navika ljudskih. Gle nečuvenog čuda za ljude, bekstvom ti odnese pobedu, zato združene sile nebeske pevaju Aliluja. Aliluja. Pomogao si Petru pobediti maloverje i Tomi neverje. Pobeđen tvojom ljubavlju Petar je uzviknuo: Gospode, kome ćemo ići, ti imaš reči života. Ozaren tvojom pobedom nad smrću, Toma se obradova i reče: Gospod moj, Bog moj, pobedodavče moj, daj meni pobedu koju dade Petru i Tomi, da bi duša moja postala zauvek negostoljubiva prema maloverju i neverju. Pomogao si domaćinu u Kani pobediti siromaštinu i stid pred zvanicama, pretvorivši vodu u vino i napunivši prazne sudove obiljem. Pretvori telesnost moju u duh krštenog vodom, krsti me ognjem i duhom, da bi ja došao na svadbu nebeskog ženika sa svojom buklijom vina, a ne vode. Pomogao si Mariji iz Magdale pobediti sedmogubne bludne sile demonske, i robinja je postala slobodna i nečista čista, i pomračena, prosvetljena i okamenjena, oduševljena. Što više pozajmljuješ ljudima svoju silu, to silniji postaješ i deljenjem svoje pobede množiš je. Porazitelju demona, porazi demone u meni i oko mene, jer danonoćno jurišaju na dušu moju da je učine robinjom i nečistom i pomračenom i okamenjenom. Odagnaju svinje ono što se iz svinja uvuklo u čoveka, Gospode pobedonosni. Samo jednu kap tvoje pobede kani u dušu moju i bit ću uzdignuti startara na goru Tavorsku. Pomogao si Zakheju pobediti srebroljublje i izgnavši tugu iz njegova doma uselio si radost. Zvek novca bio je za nj jedini ljubazni poziv dok ne ču glas tvoj, a kad ču glas tvoj siđe u srce i rastopi srebrn metal u suze, s njegova lica spade senka grešnosti i on zablista drevnim obrazno večne krasote. Rasplači srce moje srebroljubno, Gospodaru života, tvojim nebeskim pozivom rasplači ga, spusti glas tvoj plameni u dno srca moga i rastopi sve idole metalne u jednu suzu, dragoceniju od svih blaga ovoga sveta, jer ta suza će me spasti. Vaistinu i ne treba mi srce, Gospode moj, pretvori ga celog u jednu suzu, u kojoj će treperiti glas tvoj dan i noć, tvoj glas spasonosni što uzdiže Bogu.
pomogao si Natanailu pobediti gordost neznalice i Nikodimu gordost mnogoznalice i razbojniku gordost zlotvora. Udario si sekirom u koren gordosti ovoga zla, što našem praocu zatvori vrata rajska, otvori vrata izgnanstva. Kada te duh gordosti vide gde pereš noge stvorenjima svojim, on se oseti ranjen u srcu, a kada te vide raspeta na krstu, on oseti smrt da ga guši. Pobedniče Gospode, raskini brak moj sa duhom gordosti, jer nije brak, no preljuba ispuni dušu moju celomudrijem i venča je za sebe krasoto nad krasotama svih svetova. Molim ti se, usliši i pomiluj. Pomogao si Lazaru vaskrsnuti iz mrtvih, ponose heruvima i serafima, i moja duša evo leži u grobu i vapije k tebi. Gospode, evo već smrdim u grobu tela svog i nema nikoga da spase. Da si ti bio venčan sa dušom mojom, grob moj ne bi bio grob, no svetli konak mladencu, ali ja sam se daleko udaljio od tebe i smrad me obuzima bez tebe. Blagouhanje moje miris se mirišljavije od ruža saronskih. Kada se Lazar, prijatelj tvoj, za 4 dana usmrdeo bez tebe, kako li je nesnosan i neiskazan smrad moje okajane duše, udaljene od tebe stotinama dana. Ipak mrtav i sahranjen, ostavljen i zaboravljen vapijem ti, s nepojavno smelom nadom. Isuse, čovekoljubivi, poseti grob moj i vaskrsni dušu moju. Isuse, pobeditelju, pomiluj me. Isuse, pobeditelju, pomiluj me. Tebe, premoćnoga, što nama pozajmi veliku moć, sa užasom videsmo obučena u nemoć i silazećeg na zemlju. Iznenađeni ovim pitasmo jedan drugog, kuda silazi car slave, jer tajna ova ploćenja tvoga bi znana samo Svetoj Trojici. Kada te videsmo okružena narodima, kako propovedaš blagovest spasenja, kada videsmo mračna lica ljudi kako sijaju radošću pri susretu sa tobom, i kada videsmo slepe sa otvorenim očima i gluhe sa otvorenim ušima, i uzete kako se ispravljaju i mrtve kako oživljuju, mi zaigrasmo od radosti i veselja i rekosmo jedan drugom, gle, ovako je isto tvorac u prve dane iz prašine stvarao ljude, to je on isti. Zato ti pevamo pesmu pevanu u dane stvaranja, aliluja. Aliluja. Susedi moji sede kraj sunca kao kod ognjišta i prepričavaju priče o prošlim pobedama čoveka nad čovekom i naroda nad narodom. Kakva vam je radost, susedi moji, u tome što su točkovi jednoga čoveka pregazili njegovog suparnika, kada su točkovi smrti pregazili obojicu. Ko je se od vaših junaka i kada digao ispod točka smrti i ovaj zaustavio da ne gazi više usev života? Zato se okrenimo junaku nad junacima i uskliknimo, jedini si ti dostojan slave i hvale, pobedniče smrti. Ti si objavio smrt smrti, davši ovo jedinu utehu, proročanstvom da ćeš biti u njenom carstvu koliko i ona u Kitu. Bezbožnici su stali na stranu smrti, kao saveznici smrti ustali protiv tebe. Svi su useli na točak smrti da ga učine težim, da bi tebe samleli u prašinu u kojoj spavaju bezrazlično njihovi preci s kamilama srca njihova i kopite njihovih kamila. No ti se nisi uplašio ostavljenosti samoće, samoćom si disao na zemlji, niti je tvoja mišica malaksala od viđenja i svojih prijatelja na strani svojih protivnika. Kada se točak smrti približio, ti si ga snažno uhvatio i zaustavio. Zemlja se zatresla i zastenjala od nebivale takve borbe. Stene su popucale od neizdrživog pritiska i gnjeta. Sunce je izgubilo sjaj ustrašeno od neviđenog dvoboja. A oni koje si ti hteo osloboditi smrti, nesustalo su pomagali smrt gurajući tebe, bodeći te, pljujući te, zasipajući te kamenjem i trnjem. Ko bi ikad pomislio da smrt ima toliko prijatelja na zemlji? I kada si pao po točak u znoju krvi i agoniji bez malo savladan, svi saveznici smrti likovali su na tvojim porazom neporaženi, no ti si pao iz poline da bi samo bolje poduhvatio kobni točak i izlomio ga. 3 dana zadržao si ga nepomična i 3. dana razmrskao si ga u komade.
uzdigao si se do neba stojeći nogama na ruševinama točka smrti, na radost i stid ljudi, pobedniče životodavni, zato se raduju imenu Tvome svi živi, na nebesima i svi oživljeni na zemlji, zato se i moj smrtni život osvetljava nadom na učešće u pobedi Tvojoj, Isuse slatki, slađi od svih ljudskih nada, Isuse poslušni od svih sinova ljudskih, Isuse mučeniji od svih stvorenja Tvojih, Isuse pobeditelju smrti, pomiluj me. Isuse pobeditelju, pomiluj me. Gospodstvom Tvojim mi gospodujemo i blaženstvom Tvojim mi blagujemo u večnosti, jer Ti nas sa Otcem i Duhom venča od početka gospodstvom i blaženstvom. No kakav užasan potres bi za nas kada Te videsmo gde klecaš na putu bola, šiban i pljuvan od najmanjih slugu Tvojih, od užasa bi sva nebesna gospodstva bila propala da ih preblaga Trojica ne podrža svojim strujama, snaga i mudrosti, te kroz snagu i mudrost preblage Trojice i mi razume smo Tvoj put bola, kao put pobede koju i mi sada s Tobom i sa izabranim ljudima Tvojim praznujemo i s nasladom i pesmom slavimo Te, aliluja. Aliluja. Ljudi se bore sa ljudima oko sebe i sa prirodom oko sebe i sa samim sobom u sebi, sa krvlju i telom bore se ljudi. Ljudi se bore sa bolestima i mukama, sa glađu i neznanjem, sa neradom i očajanjem. To je borba protiv izvidnica nečijih, to je rad protiv posledica nečega, to je rvanje sa svakim talasom na uzburkanom moru da bi se more utišalo. Tvoja je borba bila protiv vetra što podiže talase na moru, tvoj rat je bio ne protiv izvidnica, nego protiv glavne sile neprijateljske, tvoj pohod bio je ne protiv posledica, nego protiv uzroka i tvoje rvanje nije bilo protiv krvi i tela, nego protiv mirodržca svekolike podnebesne zlobe, koju on ubrizgava u krvi telo, kojom on prouzrokuje sva zla u svetu, kojom on od početka uzburkava more stvorenoga sveta. On je uputio oči ljudske da gledaju tako kako će oslepiti i uši ljudske da slušaju tako kako će ogluveti i ruke da rade kako će se osušiti i noge da hode kako će ohromiti, jezik da govori kako će onemeti, sve telo da luduje kako će ogubaviti i razum ljudski da misli kako će zatupeti i pobesneti, kako si veličanstven u pobedi svojoj, Hriste pobeditelju. Ti si govorio s nekima drugima u besnome Gadarincu i ti drugi pobegli su u svinje, a čovek je krotko seo kraj tvojih nogu. Ti si progovorio reč nekim tuđincima naseljenim u Mariji iz Magdale i 7 tuđinaca je pobeglo iz žene i žena je ostala isceljena i čista. Dodirnuo si rukom gubava tela i tela su postala čista i podmlađena. Dodirnuo si oči slepima i slepi su progledali i uši gluhima i gluhi su pročuli i usta nemima i nemi su progovorili. Naredio si suhorukom da pruži ruku i on je pružio i hromom da ustane i on je ustao i raslabljenom da hodi i on je hodio. Koristeći se tvojom pobedom hromi su bacali štake, slepi se drešili od svojih vođa i gluvonemi su prestajali govoriti rukama, gubavi su prestajali kriti se od ljudi, bogalji su napuštali prošnju i suze, a besni su ostavljali svoju družbu sa zverovima i otpočinjali svoju družbu sa ljudima. Isuse preslavni pobeditelju onoga koji je kroz greh nizveo slepilo na oči ljudske i gluvilo na uši i nemilo na jezik, Isuse premoćni pobeditelju onoga koji je kroz greh udario telo čovečije gubom i razum čovečiji pomračenjem, Isuse predragi pobeditelju onoga koji je kroz greh ustalasao more stvorenoga sveta, Isuse premili pobeditelju smrti, pomiluj me. Isuse pobeditelju, pomiluj me. Devičanstvo, svetlost i mudrost u trojedinstvu sede nad nama,
mnogoočitim heruvimima, u večnom i nepomućenom ljubavnom plamenu što daje svetlost našim očima i život našim duhovima, da bi pokazao istu ljubav prema smrtnim likovima kao i prema besmrtnim, prema ljudima kao i prema heruvimima. Sine Oca Nebeskoga, ti se učini čovekom, rodivši se na zemlji od prečiste zemaljske Djeve i Duha Svetoga, kao što si u večnosti rođen u prečistom nebeskom devičanstvu, kao što si Bog od Boga u Svetoj Trojici, tako se ti pokazuješ čovek među ljudima, da bi te tako sva stvorenja poznala i poznavši te živela. Kao Isus pobeditelj pojavio si se među ljudima i otvorivši njima vrata besmrća učinio si ih našom braćom, zbog čega te radosno slavimo. Aliluja! Aliluja! Opkoljeni zidom prošlosti i zidom budućnosti, ljudi su živeli u uskoj tamnici sadašnjosti, nemoćno nagađali šta je bilo i šta će biti, ali pred tvojom čistotom srca debeli zidovi stanjiše se u tanke listove od stakla, kroz koje se pogled tvoj gospodarski prostirao od početka prošlosti i do budućnosti. Činio si smotru svetova koji su bili, koji jesu i koji će biti, kao što jedan domaćin čini smotru nad svojim imanjem, i znao si da ti je sveto Otac tvoj nebeski predao u ruke. Ljudi su tebe merili svojom visinom i svojim znanjem, zbog čega su i stajali zadivljeni tvojim pogađanjem onoga što je bilo i što će biti, i u svom divljenju govorili su: veliki prorok pojavi se među nama. Prozreo si Natanaila pod smokvom iz daljine na kojega niko od ljudi nije mogao videti, i rekavši mu to, zadivio si ga i obratio svome spasonosnome evanđelju. Prozreo si prošlost i sadašnjost žene Samarijanke i pokazavši joj se kao Mesija, uzdigao si je iznad greha. Prozreo si Petrovo trikratno odrečenje i njegovu smrt u vezama, tako si ga priveo smirenju koje ga je uzdiglo do neba. Prozreo si Judino izdajstvo i večno prokletstvo, što sleduje izdajstvu, i time si učinio opomenu svima rođenim od žene, da ne prave trgovinu sa Božjom istinom. Predskazao si sve šta se ima zbiti s tobom do smrti i posle smrti, i apostoli sa mnogim svetima su bili svedoci svih ostvarenih predskazanja. Predskazao si svetima apostolima sav trnov put koji su imali ići, od nasilog rastanka sa tobom na zemlji do zasluženog sastanka s tobom u carstvu nebeskom. Prorekao si razorenje hrama Jerusalimskog, propast Jerusalima i rasulo naroda izraelskog. Milioni ljudi videli su tvoje proročanstvo ostvareno i uzdrhtali. Bacio si pogled svoj u daleku prošlost i video si sebe u vremenu pre Avrahama, i bacio si pogled svoj još dalje i video si sebe pre vremena i pre stvorenja sveta u večnosti i u Ocu svome. Bacio si pogled svoj u daleku budućnost i video si kraj sveta i vremena, i bacio si pogled svoj još dalje i opisao si slavu svoju i vernih svojih u večnosti. Provideo si sav tok crkve svoje svete sve do kraja vremena i otkrio si unapred sve njene muke kao muke žene što rađa, ali i njenu krajnju pobedu svetlosti i moćni trijumf nad paklom. Isuse, jasnovidni proroče mračne visine budućnosti, Isuse, bistroki prozorljivče nedosežne širine sadašnjosti, Isuse, svetloki pronicljivče maglovite dubine prošlosti, Isuse, ponosni pobeditelju moj, pomiluj me. Isuse, pobeditelju, pomiluj me. Mi smo prva svetlost tvoje svetlosti i prva pesma tvoga glasa. Svi angelski jezici ne mogu iskazati sjaj i slavu jedinorodni ljubimče Oca i Duha Svetoga. Među serafimima ti si serafim, među heruvimima heruvim, među anđelima anđeo, među ljudima čovek. Svima si svepa zato što si svima sluga, nad svima si gospodar, i zato mi koji gospodarimo nad bezbrojnim svetovima, ispod sebe služimo smireno usred neopalivog plamena božanstva trojičnog,
sprovodeći ljubav tvoju naniže ka stvorenjima i ljubav stvorenja naviše k tebi, pevajući ti pobednu pesmu. Aliluja. Aliluja. Znanje ljudi traže, za znanjem svet čezne, sva priroda ne može zadovoljiti glad čovečiju za znanjem, a ti si doneo nebesko znanje među ljude koje se ne samo zna, no kojim se živi, život radošću ispunjava i nadom osvetljava. Prosuo si na zemlju znanje koje su samo angeli znali, i zemlja se sva zasjela od tvoga znanja kao od mnogog dragog kamenja. Nauka tvoja objasnila je veličanstveni početak sveta i objavila pobedonosni trijumf izranavljenog roda ljudskog. Tvoja nauka otkrila nam je blizinu Boga, tužnima prijatelja nad prijateljima, bolesnima lekara nad lekarima, zgaženima pobedonosnog osvetnika, bogoljubnim ščedrog darodavca, čovekoljubnim premilostivog nagrađivača, mrtvima svemoćnoga vaskrsitelja. Šta su sva otkrića smrtnih ljudi koja osuše jednu gorku suzu i izazovu dve? Tvojim otkrićem isušeno je više suza gorčine, nego što ima vode u oblacima izazvano toliko suza blagodarnosti. Tvojom naukom ti si razbio samoću ljudi u kojoj su im sumnja i smrt bile jedino društvo. Otkrio si ljudima Boga kao druga bližeg im od smrti. Sva najbolja nagađanja pokolenja učinio si izvesnošću i sve slučene radosti pokazao si kao stvarnosti. Izbistrio si mutni potok ljudskog samozvanog znanja i neznanja, i kad se čovek ogledao nad izbistrenim potokom, video je svoj bogobrazni lik. Vaistinu nauka je tvoja lekovita, reči su tvoje čudotvorne. Gospode, čuh i verovah, razumeh i oživeh, obasjaj me božanskim znanjem tvojim. Isuse premudri, nasiti moj gladni razum nebeskom naukom tvojom. Isuse prečudni, otkrij mi spasonosne tajne reči tvojih, reči čudotvorne svete trojice, mudriji od angela, veći od života, jači od smrti, svetliji od svetlosti, bolji od dobrote, slađi od slasti. Isuse pobeditelju moj, pomiluj me. Isuse pobeditelju, pomiluj me. U večnom ushićenju od najnižeg daha tvoga, daha životnoga, daha ljubavnoga, daha čudotvornoga, mi najmanje da kažemo jer te najviše osjećamo. Mi živimo u samozaboravu, neprestano gledajući tebe, neprestano dišući tobom, neprestano diveći se tebi. Mi smo najglavnije strune tvoje reči i najveće sveće tvoga oltara nebeskoga, prvo čudo stvaranja tvoga i prvi predmet ljubavi tvoje. Kao najmoćnije sile nebeske mi smo i najčutljivije, jer ćutanje je osobina moćnih, ćutanje kao opštenje s tobom i kao sozercanje tebe. No svoje ćutanje mi prekidamo samo pesmom preslatkom, pobedioče, tvorče gromoglasnom pesmom. Aliluja. Aliluja. Robovi zakona i sluge prirode, bezbrojna pokolenja za pokolenjima, vapila su za junakom, vlastelinom zakona i ukrotiteljem prirode, i ti si se pojavio, moćniji i lepši nego što su te sinovi proročki zamišljali, i čežnja vapijućih pokolenja predosećala. Rođenjem svojim svojeobraznim pokazao si vlast svoju nad jednim zakonom, pretvaranjem vode u vino nad drugim, umnoženjem hleba na trećim, zaustavljanjem vetrova na trećim i još jednim. No ko će pobrojati sva tvoja moćna dela kada ih ni tvoj najmiliji učenik nije mogao pobrojati, priznajući da ih sva ne bi mogao popisati ni u knjigu prostraniju od sveta? O nečuvena pobedo, tvoje rođenje pokrenulo je zvezde nebeske, smrt tvoja uzdrmala je zemlju i pomračila sunce. O strašna pobedo, na tvoju reč ribe su se sabirale u prazne mreže, po tvojoj želji more je postajalo put nogama tvojim. O predivna pobedo, vaskrsao si iz mrtvih gde je najneumitniji zakon, prošao si kroz zaključane dveri gde je zakon neprohodnosti, vazneo si se u vazduhu doista gde je zakon i gde je priroda. Tvoji prsti
Bili su lek za gubave, blato u tvojim rukama, banja za slepe, reči tvoje zapovesti za umrle. Doista gde je zakon i gde je priroda, Isuse vlasteline zakona, Isuse ukrotitelju prirode, Isuse čudotvorče nesravnjivi, Isuse čovekoljubče neprevashodimi, Isuse pobeditelju neodoljivi, pomiluj me. Isuse pobeditelju, pomiluj me. Žrtvom tvojom okupao si nas negda grešne i nečiste, stradanjem tvojim ohrabrio si nas negda strašljive i maloverne, ljubavlju tvojom učinio si zaljubljenim u tebe nas, negda priljubljene strašću za zemlju, naukom tvojom osvetlio si put nama negda zalutalom stadu, suzama tvojim zalio si nas negda seme u đubretu i mi smo nikli, cveće sa tvojim mirisom i lepotom, pobedom tvojom nad grehom i zakonima greha učinio si nas pobednicima i sada uvršćeni po milosti tvojoj u likove angela, mi ti se molimo za preostalu braću našu na zemlji i sa angelima pevamo ti pesmu pobedničku, aliluja. Aliluja. Iziđe sejač na njivu i poseja seme, niti njiva nasluti kakva se raskoš sakri pod koru njenu, niti sunce nasluti kakav će plamen uzrasti iz oranja u susret njegovom plamenu. Pri najvećoj oluji sejao si božansko seme, nebeski sejaču, svi vetrovi digoše se protiv tvoga sejanja i sve sile zemaljske uzbuniše protiv tvoga semena. Izmireni sa očajanjem i pokorni smrti stari sejači zemlje dovikivahu ti, hladna je njiva zemlja za seme ljubavi što ti seješ na njoj, samo trnje zakona niče i raste. Gnjila je zemlja naša od smrti, na njoj ne niče i ne raste božanski život, niti cveta, niti sazreva. No ti si sa znanjem iskusna domaćina posejao i sa vlašću gospodara naredio zemlji da miruje i suncu da greje, i seme je nicalo i raslo, plamen je usev svetlosti i ljubavi. Posejao si seme svetlosti i čitave vojske svetitelja nikle su iz tog semena. Svet se dizao protiv njih kao vulkan, no ti si hodio s njima kroz ovu istoriju i oni su tobom pobedili svet. Posejao si seme mučeništva i čitavi rojevi mučenika nikli su iz tog semena. Svi ti rojevi bili su stučeni kao zelen usev, no ne i pobeđeni, jer za tvoje ime su stučeni i tvojim imenom su pobedili. Isuse, razume svakog sejača dobra, Isuse, snago svakog semena dobra, Isuse, ponose svakoga ploda dobra, Isuse, sahranitelju smrti, Isuse, vaskrsitelju života, Isuse, pobeditelju moj, pomiluj me. Isuse, pobeditelju, pomiluj me. Beše zemlja čista i prečista u prvostvorenju, i ti je oživi i osveti svojim svetim dahom, životvorna trojice, i mene si takvu nevestio, Bože, duhu tvome svetome, slično prvostvorenoj zemlji. Kroz mene si pobedio greh žene, kao što si kroz poslušnost do krsta pobedio glavnog zlotvora ljudskog, i kroz vaskrsenje smrti, Isuse moj slatki, kroz preslušanje Eva postade sprovodnica pada i muke, kroz poslušanje moje time učini sprovodnicom spasenja ljudskog. Zato si me uzvisio nad nebeskim silama i učinio me predmetom ljubavi neba i zemlje, ali moja je najveća radost što uslišavaš molitve moje za bolne i stradalne pokajnike, Sine moj i Bože moj, i moja je najveća nagrada što si me okružio velikom vojskom devica, spasenih milošću tvojom za molitve moje. Slavim te stoga sa horom djevica mojih i pevamo ti, Isuse, pobeditelju žalosti i muke, aliluja. Aliluja. Što duže gledam svet, sve više vidim tebe, a sve manje vidim svet. Što duže slušam larmu sveta, sve manje čujem larmu, a sve više tihi glas tvoj. Što više grešim, sve bolje znam da greh nije ni moj put, ni moj cilj. No ti, lučezarni kao mesečar što hodi po ivici krova i ne pada, držan mesecom, tako i ja hodim po ivici ambisane bića
i držan tobom ne padam. Bude me susedi koji tebe ne poznaju, bude i vele, probudi se iza sna u stvarnost, ambis je po tobom dubok i gladan. O sužnji, dugo, dugo ja tamnovah u tamnici vaše stvarnosti, sloboda se sada uselila u mene, moj san je moja stvarnost i jedino moje izbavljenje. Vi gledate mesec u jezeru i mislite da ste mu bliži nego ja gledajući ga na nebu. Šta je bliže, svetilo na kubetu Vasione ili senka njegova kraj vaših nogu? Isuse svetonosni, ti si mi bliži od svih senki što igraju ispred mojih nogu. Gle, nerodna žena ceni sebe zbog sebe, a majka ceni sebe zbog deteta u sebi. I ja sam velim kao majka od kada saznadoh tebe u sebi. I bdim nad tobom kao majka nad detetom, iako cenim što sebe, cenim se zbog tebe u sebi. Isuse krmanošu moj na burnom moru, Isuse svileni konče svih mojih dana, Isuse lekaru bolesti mojoj, Isuse snago u nemoći mojoj, Isuse kandilo svetlo u ponoći mojoj, Isuse slatki saputniče u samoći mojoj, Isuse pesmo glasa mojega, Isuse pobeditelju pomiluj me. Isuse pobeditelju pomiluj me. Od bića svoga pozajmio si biće svima nama i život od života svoga i mudrost od mudrosti svoje. Stoga te ispovedamo trojice jednobitna i životodavna i radosno i blagodarno tebi se klanjamo, a tebi prevečni Sine Božji koji si središte svekolike nebeske i zemaljske drame, stvaranja i spasenja i glavni junak te drame i koji si svojim čovečanstvom uzdigao čoveka nebu i svojim božanstvom priklonio nebo zemlji, oboje izmirivši svojom krotošću, oboje zapalivši svojom ljubavlju i oboje prisvojivši svojom vaskrsnom pobedom, tebi Isuse Hriste pobeditelju, pevamo i pevaćemo kroz svu večnost, aliluja. Aliluja. Od bića svoga pozajmio si biće svima nama i život od života svoga i mudrost od mudrosti svoje. Stoga te ispovedamo trojice jednobitna i životodavna i radosno i blagodarno tebi se klanjamo, a tebi prevečni Sine Božji koji si središte svekolike nebeske i zemaljske drame, stvaranja i spasenja i glavni junak te drame i koji si svojim čovečanstvom uzdigao čoveka nebu i svojim božanstvom priklonio nebo zemlji, oboje izmirivši svojom krotošću, oboje zapalivši svojom ljubavlju i oboje prisvojivši svojom vaskrsnom pobedom, tebi Isuse Hriste pobeditelju, pevamo i pevaćemo kroz svu večnost, aliluja. Aliluja. Od bića svoga pozajmio si biće svima nama i život od života svoga i mudrost od mudrosti svoje. Stoga te ispovedamo trojice jednobitna i životodavna i radosno i blagodarno tebi se klanjamo, a tebi prevečni Sine Božji koji si središte svekolike nebeske i zemaljske drame, stvaranja i spasenja i glavni junak te drame i koji si svojim čovečanstvom uzdigao čoveka nebu i svojim božanstvom priklonio nebo zemlji, oboje izmirivši svojom krotošću, oboje zapalivši svojom ljubavlju i oboje prisvojivši svojom vaskrsnom pobedom, tebi Isuse Hriste pobeditelju, pevamo i pevaćemo kroz svu večnost, aliluja. Aliluja. Ramzes pobedi Hikse, Mojsej pobedi Amalićane, Adrian razori Jevreje, Aleksandar pokori Aziju, Sulejman pokori i Evropu i Aziju, a ti pobeditelju moj, ti pobedi neprijatelja svih naroda i svih zvezda, Isuse pobeditelju, slava tebi. Evo idu Hiksi, ja govorim kao Ramzes, zaista pobedit ću ih. Evo navaljuju Amalićani, ja govorim kao Mojsej, naoružanim strelama i Bogom izaći ću im u susret. Evo Azija se nadima kao more od podvodnih vetrova, ja govorim kao Aleksandar, dajte vojnika, vojnika i kopalja,
i Azija će mi leći kraj nogu kao upitomljen medved. Evo Azije i Evrope bez gospodara, ja govorim kao Sulejman, ja ću savladati i vladati. No evo ide smrt, šta da govorim, u koga da se nadam, koga da prizivam, ko će mi pomoći pobediti ono s čime nikad niko i nije smeo ni stupati u borbu, ko da pobedi ono što je pobedilo svakoga i sve što se ikad pomolilo u svet sa živom glavom. Tebe jedinoga Gospoda, tebe jedinoga među nemoćnim suncima i smrtnim zvezdama prizivam, tebe jedinoga živoga na groblju svih pobedilaca molim i veličam. Isuse silni junače nad junacima, Isuse veliki prema kome je svet malen, Isuse krotki moj ispred koga svaka gordost iščezava kao dim, Isuse pobeditelju smrti pomiluj me. Isuse pobeditelju pomiluj me. Izabranog vojvodu i Gospoda smrti pobeditelja i jada razoritelja, tebe pohvalama veličam iako sam tvar i rab tvoj, no prepun neiskazanog milosrđa izbavi me od svake bede kada ti vapijem. Isuse pobeditelju pomiluj me. Isuse pobeditelju pomiluj me. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za svu braću i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čovekoljubiv Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Premudrost. Česnješuj heruvim i slavnješuj bez slavnjenja serafim, bez istlenja bogaslova rošuju, sušćuju Bogorodicu tja veličajem. Slava tebi Hriste Bože nado naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, svetih slavnih i svehvalnih apostola i svih svetih, neka nas pomiluje i spase kao blagi čovekoljubi. Amin.